Premijer Vučić u poseti SAD-u krajem maja ili početkom juna, pišu mediji. Srbija čini dobre korake na putu ka Evropskoj uniji, izjavio u Beogradu nekadašnji ministar spoljnih poslova Italije i bivši potpredsjednik Evropske komisije Franco Frattini. Skupština Srbije usvojila lex specialis za Beograd na vodi. Pravoslavni hrišćani obeležavaju Veliki petak. Premijer Aleksandar Vučić boravit će u zvaničnoj poseti Sjedinjenim Američkim Državama najverovatnije krajem maja ili početkom juna, ali tačan datum posete još nije određen, piše Liste danas, pozivajući se na izvore u vladi Srbije. Novosti u današnjem izdanju pišu da će Vučić u zvaničnu posetu Vašingtonu otputovati sredinom maja. Taj list piše da je sigurno da će Vučić tokom zvanične posete SAD razgovarati sa uticajnim kongresmenima, dok u ambasadi SAD u Beogradu za novosti nisu mogli da kažu da li će to biti prilika i da se sretne sa predsjednikom SAD Barackom Obamom. Potpredsjednik SAD Joseph Biden pozvao je srpskog premijera Aleksandra Vučića u posetu Vašingtonu. Poziv Vučiću preneo je juče američki ambasador u Srbiji Michael Kirby tokom susreta sa premijerom Vučićem. Kako je juče saopšteno iz vlade Srbije, poseta bi doprinela još većem unapređenju bilateralnih odnosa dve zemlje. Jedna od tema jučerašnjih razgovora Vučića i Kirbija bile su i moguće nove američke investicije u srpsku ekonomiju, posebno u oblasti poljoprivredne proizvodnje. Prema informacijama novosti, američki državni vrh zainteresovan je da iz prve ruke od predsjednika srpske vlade dobije garancije da Srbija ostaje na evropskom putu, ali i da se pretresu važne bilateralne teme, među kojima su i energetska stabilnost naše zemlje i dalji planovi za reforme na svim poljima. Premijer Srbije Aleksandar Vučić naglasio je u razgovoru sa predsjednikom Italijanskog društva za međunarodne organizacije Frankom Frattinijem punu posvećenost Srbije dostizanju članstva u Evropskoj uniji. Vučić je, kako je saopštila Kancelarija vlade Srbije za saradnju sa medijima, naglasio punu posvećenost Srbije dostizanju članstva u Evropskoj uniji, jer to je najvažniji spoljnopolitički prioritet zemlje. Glavna tema razgovora bio je napredak Srbije na evropskom putu, navedeno je u saopštenju. Frattini, koji je bio nekadašnji potpredsjednik Evropske komisije i bivši ministar spoljnih poslova Italije, ocenio je da su reformske mere vlade Srbije, iako teške, neophodne za ozdravljenje srpske privrede i da već daju rezultate. Italijanski političar je rekao da je Srbija uspješno završila skrining svih 35 poglavlja i da je zaslužila da prva pregovaračka poglavlja otvori do kraja godine. S tim u vezi naglasio je značaj pregovaračkih poglavlja 23 i 24 koje se odnose na pitanja reforme pravosuđa i bezbednosti. Frattini je u razgovoru sa ministrom pravde Nikolom Selakovićem istakao da Srbija čini dobre korake na putu ka Evropskoj uniji. Akcioni plan za pregovore poglavlja 23 naišao je na dobar prijem u pogledu tehničkog kvaliteta u okviru institucija Evropske unije, rekao je Frattini, ali je ukazao da je u Srbiji potrebno pojednostavniti administrativne procedure i učiniti zakone razumljivijim. Ministar Selaković je na sastanku sa Frattinijem, bivšim šefom italijanske diplomatije, rekao da je rad na akcionom planu za pregovore poglavlja 23 u završnoj fazi i istakao da će Srbija ispuniti sve što je do nje kako bi što pre otvorila poglavlje 23, tako da će samo otvaranje poglavlja zavisiti od Evropske unije. Ministarka bez portfelja, zadužena za evropske integracije Jadranka Joksimović i Frattini, ocenili su da je Srbija uspješno završila proces skrininga i da je spremna za drugu fazu pregovora. Joksimović i Frattini konstatovali su da bi Evropska unija otvaranjem poglavlja poslala dobar signal Srbiji i njenim građanima da na pravi način vrednuje ostvarene rezultate, saopštila je vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Poslanici Skupštine Srbije usvojili su sinoć lex specialis za projekat Beograd na vodi, kojim će biti regulisan postupak eksproprijacije i izdavanja građevinske dozvole, što je preduslov za početak izgradnje tog projekta. Za zakon kojim je Beograd na vodi definisan kao projekat od posebnog značaja za Srbiju i Beograd, glasalo je 176 poslanika vladajuće koalicije, dok je protiv bilo 9 poslanika, a uzdržanih nije bilo. Poslanici su o 70 amandmana raspravljali više od 13 sati, a u načelu raspravljalo se u utorak u takođe maratonskoj debati.
Na površini od oko 177 hektara predviđeno je da se izgradi više od 1.000.000 kvadratnih metara stambenog prostora, oko 750.000 kvadratnih metara poslovnog i komercijalnog prostora, više od 62.000 kvadrata javnih sadržaja kao što su vrtići, škole, ustanove kulture, socijalne i zdravstvene zaštite i oko 240.000 kvadrata novih zelenih površina. To će također stvoriti uslove za zapošljavanje više od 13.000 radnika. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović saopštio je danas da je 16 osoba lišeno slobode, da se za još dve intenzivno traga, a svi oni su osumnjičeni da su krađom identiteta osnivali 7 fantomskih preduzeća i prali novac. Na konferenciji za novinare Stefanović je rekao da su tih 16 lica iz Novog Sada, Beograda i Jagodine, da je jedan iz Budve i ima dvojno državljanstvo, a da je među njima i bivša radnica Poreske uprave Snežana Jezdić. Protiv nje je podneta krivična prijava zbog zloupotrebe službenog položaja. Oni su osumnjičeni, jer naveo je Stefanović, za krivična dela zloupotrebe položaja odgovornog lica i pranje, kao i da su oštetili budžet Srbije, ali i naneli štetu građanima čiji su identitet zloupotrebili, uključujući Andreja Vučića, brata premijera Srbije. Ministar je rekao da su svi osumnjičeni obuhvaćeni istražnim postupkom. 17-godišnji srpski mladić koji je izboden nožem sinoć u Severnoj Kosovskoj Mitrovici u stabilnom je stanju nakon operacije i oporavak teče uredno, a direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić pozvao je nadležne da hitno pronađu i kazne počinioce ovog krivičnog dela. Nekoliko neidentifikovanih osoba u četvrtak uveče oko 6 sati prešlo je most na Ibru i u Severnoj Kosovskoj Mitrovici napalo trojicu srpskih mladića koji su se tu zatekli. Dvojica su uspjeli da pobegnu dok je treći uboden, najverovatnije nožem u grudi. Pravoslavni hrišćani danas obeležavaju Veliki petak u znak sećanja na dan kada je Isus Hristos raspet na krstu na Golgoti. Pošto je to za hrišćane dan velike žalosti, on se obeležava strogim postom, uzdržavanjem od bilo kakvog veselja i proslava, a također u narodnoj tradiciji je da se tog dana ne rade poslovi u polju i u kući. Veliki petak se smatra najtužnijim danom hrišćanstva i na taj dan se ne služe liturgije u crkvama, osim ako se poklopi sa blagovestima. Od Velikog četvrtka do Uskrsa ne oglašavaju se zvona na crkvama, jer su ona u pravoslavnoj crkvi znak radosti. Patrijarh srpski Irinej je u tradicionalnoj poslanici poželao da Uskrs donese veru, nadu, ljubav i večni život, a odnese tugu i smrt. Patrijarh je pozdravio majke, one koji stradaju i pate, prognane, sve prezrene i ponižene i suženje u tamnici, trudbenike i radnike, putnike po suvom, moru i vazduhu, učene i neuke i sve one koji tragaju za večnim smislom i tajnom života, bolesne i napaćene. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić uputio je danas čestitku povodom najznačajnijeg hrišćanskog praznika Uskrsa, saopštila je služba predsjednika za saradnju sa medijima. Živimo u vremenu punom izazova i iskušenja. Želim da se na Uskrs, praznik nade i simbol vere u budućnost, prisjetimo pravih vrednosti, da se posvetimo porodici, međusobnom uvažavanju, ljubavi, miru i slozi, jer samo to nas može načiniti boljim ljudima kako bismo čineći dobro drugima mogli očekivati dobro za sebe. Neka Uskrs donese u naše domove dobro zdravlje, blagostanje, solidarnost i snagu, navodi se u čestitki. Čestitku je uputio i predsjednik Vlade Republike Srbije Aleksandar Vučić uz poruku da se radom i upornošću mogu pobediti problemi koji izgledaju nerešivi. U ime Vlade Republike Srbije i u svoje ime vama, sveštenstvu, monaštvu i svim vernicima čestitam najveći hrišćanski praznik Vaskrs Sina Božijeg, naveo je premijer u čestitki. Proslavljajući praznik nad praznicima koji svedočuju o suštini hrišćanske vere i neprolaznost vrednosti koje životu svakog čoveka daje pravi smisao čineći ga čovekom, podsjećamo se da velikim delima prethodne velike žrtve, rekao je premijer, saopštila je Vladina Kancelarija za saradnju s medijima.
Do kraja dana sunčano i toplo, temperatura od 15 do 20 stepeni. U Srbiji sutra, posle vedrog i hladnog jutra, tokom dana sunčano i toplije. Jutarnja temperatura od 2 do 8 stepeni, maksimalna dnevna od 18 do 24 stepena. I u Beogradu slično vreme, temperatura od 7 stepeni ujutru do 23 stepena tokom dana. Ostale vesti pogledajte na našem sajtu.